poštovani gledalci, vi pratite Bad Flash za četvrtak 8. septembar. Opština Bačka Palanka raspisala je konkurs za dodelu stipendije učenicima i studentima na teritoriji opštine Bačka Palanka u školskoj 2022-2023. godini. Ove godine biće dodeljeno 60 stipendija za učenike i 90 stipendija za studente. Visina stipendije iznosi 4.000 dinara mesečno za učenike, a 5.000 dinara mesečno za studente. Prijave za učenike srednjih škola podnose se do 5. oktobra, a za studente u periodu od 5. oktobra do 5. novembra. Rezultati konkursa će biti objavljeni na oglasnoj tabli u zgradi opštine Bačka Palanka, a sve informacije o uslovima konkursa i potrebnoj dokumentaciji možete pronaći na sajtu opštine Bačka Palanka. Suzbijanje štetne vegetacije, ambrozije i drugih štetnih korova i hidromeliorativnim objektima, nasipima na vodnom području vodoprivrednog društva Dunav Bačka Palanka počeće u subotu 10. septembra, a taj posao izvodiće novosadska ciklonizacija. Suzbijanje štetne vegetacije obavljaće se na osnovu ugovora sa Vodama Vojvodine. Termini i dinamika radova zavisit će od meteo uslova, a tretmani će biti izvođeni herbicidima. Do 14. septembra vršit će se ispiranje vodovodne mreže u Čelarevu. Tokom ispiranja moguća su zamućenja vode i oscilacije pritiska u vodovodnoj mreži. Mnoge ustanove koje se bave negovanjem jezika, pisma i kulture obeležavaju Međunarodni dan pismenosti kao podsjećanje koliko je važno da znamo svoj jezik i gramatiku, odnosno da tačno i pravilno pišemo i govorimo. Istraživanje CESID-a pokazuje da čak 90% građana Srbije od 12 do 60 godina koristi internet. Podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da oko 4.500 dece i mladih od 10 do 19 godina u Srbiji je nepismeno. Osnovna znanje iz čitalačke pismenosti nema oko 38% učenika prvog razreda srednje škole. Zato je na adresu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja stigla inicijativa Društva za srpski jezik i književnost Srbije da se broj časova srpskog jezika u osnovnim i srednjim školama poveća. U Muzeju grada u Bačkoj Palanci u nedelju 11. septembra u 19 časova biće održan koncert u okviru ciklusa Muzikom kroz muzeje Vojvodine. Nastupit će Ivan Simeunović violina i Milivoje Veljić klavir. Ulaz na ovaj koncert je besplatan. U Bačkoj Palanci vreme sutra promenljivo, ali sa sunčanim periodima i maksimalnom temperaturom do 27 stepeni po Celzijusu. Poštovani gledaoci, vi ste pratili Bad Flash. Hvala vam na pažnji.